Da li umemo da stvaramo tradiciju i da li je ozbiljno i trajno rekonstruišemo? Pre bi se moglo reći da je jedina pouzdana tradicija koju posedujemo tradicija stalnog i neumoljivog diskontinuiteta. Upečatljivih primjera ima mnogo u raznim oblastima, u privredi, kulturi, nauci, a slično je i u bankarstvu. Tradicija sama po sebi nema vrednosti. Njena vrednost mora se dokazati i ponovo potvrđivati. Zbog toga je tradicija odgovornost za sećanje, a njeno negovanje složen društveni, kulturološki i civilizacijski poduhvat. Ovo je kratka priča o tome kako se Udruženje banaka posle skoro 85 godina od osnivanja vratilo svojim korenima i spojilo tradiciju sa savremenim načinom poslovanja. U Beogradu 4. decembra 1921. godine 39 novčanih zavoda osnovalo je Udruženje banaka. Od te godine pa do 1941. ono je energično istupalo pred državnim vlastima štiteći interese domaćeg bankarstva. U izveštaju za 1925. godinu zabeleženo je: Udruženje u svim svojim koracima nije moglo izdejstvovati potpuno ostvarenje svojih zahteva, što je razumljivo, ako se uzmu u obzir teškoće rada i kompromisa sa državnom administracijom, ali ono što je važno, naše udruženje ušlo je u red onih moćnih profesionalnih ustanova sa kojima državne vlasti moraju računati i tražiti kooperaciju. Sa prekidom od 17 godina, Udruženje banaka je nastavilo sa radom 1958. godine u Beogradu. U toj godini uslovi za njegov start su sazreli, jer je reorganizovan bankarski sistem. Udruženje banaka je održavalo stalnu prepisku i susrete sa sličnim udruženjima iz Slovenije, Hrvatske i iz drugih zemalja. Oktobra 1921. godine održana je konferencija predstavnika Saveza čehoslovačkih banaka i Udruženja banaka. Osnovna tema susreta bila je posticanje čvršće saradnje banaka i privrede dve zemlje. Slične kontakte Udruženje banaka Srbije ostvaruje i danas. Tako je januara 2004. godine u Atini održana osnivačka sednica Interbalkanskog foruma Udruženja banaka, na kome su bili prisutni i predstavnici Udruženja banaka Srbije. Članice ovog foruma su Udruženja banaka Grčke, Turske, Bugarske, Rumunije, Albanije, Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Crne Gore i Srbije. Novembra 2005. u Bukureštu je održana 4. sednica foruma, a sledeće godine domaćin će biti Udruženje banaka Srbije. U Udruženju banaka već u prvim godinama rada shvatili su značaj stalnog obrazovanja zaposlenih u novčanim zavodima i u aktima iz 1926. godine navodi se potreba organizovanja stručnih škola i kurseva za bankarske radnike i potreba izdavanja uverenja o praksi. Takva potreba bila je sve izraženija i u godinama rada udruženja od 1958. pa do danas. Od 2001. godine postoji Centar za bankarsku obuku. Kroz seminare, savetovanja, radionice, predavanja prošlo je više hiljada bankara. U pravilima iz 1921. godine zapisano je da će Udruženje banaka imati list preko koga će raspravljati sva važnija pitanja iz finansijske i ekonomske oblasti, a 1925. godine Upravni odbor je doneo odluku o pokretanju i biltena. Udruženje banaka i danas ima svoj časopis i bilten koji se izdaju sa istim namerama i sličnim koncepcijama. Časopis Bankarstvo pokrenut je januara 1971. godine. Mnogo godina kasnije, februara 2003. pokrenut je i bilten, a tu su i drugi vidovi savremenih komunikacija, sajt udruženja i elektronska pošta. U Udruženju banaka je u više mahova pokretana ideja iz 1924. godine o stvaranju ustanove koja će davati pouzdane podatke o dužnicima ili onima koji traže kredite. Obaveštajni kreditni odsek realizovan je u saradnji sa Narodnom bankom i počeo sa radom 28. februara 1929. godine. Kada su krenule pripreme za organizovanje kreditnog biroa 2003. godine, nije se znalo da je već postojala takva institucija osnovana zbog sličnih potreba i zahteva. Kreditni biro počeo je sa radom oktobra 2004. u okviru Udruženja banaka.
osnovale su ga sve banke na teritoriji Srbije. Njegov razvoj, koji još traje, ima 3 faze. U prvoj fazi obuhvaćeni su podaci o obavezama fizičkih lica po osnovu kredita, tekućih računa, platnih kartica, jemstva i lizinga. U prvoj godini rada banke su povukle preko 1.000.000 izveštaja i oni su postali osnovni dokumenti za donošenje odluka o pružanju usluga klijentima banke. Pored banaka, korisnici izveštaja su postali i Garancijski fond, Fond za mikrokreditiranje, Diners klub i drugi. U drugoj fazi pristupilo se obuhvatu obaveza pravnih lica i preduzetnika kod banaka i kod davalaca lizinga, sa podacima o kreditu, lizingu, garancijama, nepokrivenim akreditivima, avalima i akceptima, dužničkim hartijama od vrednosti i biznis karticama. U trećoj fazi razvoja prikupit će se podaci o obavezama fizičkih i pravnih lica kod nebankarskih institucija, kao što su Poreska uprava, trgovci koji odobravaju kredite, komunalna i druga preduzeća. Još 1922. godine, radi dobre, ažurne i tačne poslovne komunikacije, predstavnici udruženja banaka su tražili od Ministarstva pošta i telegrafa da im izađe u susret po već ranije formulisanom zahtevu o upotrebi šifriranih depeša. Ovog puta Ministarstvo je udruženju dozvolilo korišćenje šifrovanih brzojava pod uslovom da se deponuje kod njih šifra, kod kojom se žele služiti pojedini novčani zavodi. Sličan zahtev za savremeno, tačno i efikasno poslovanje nametnuo se udruženju banaka i početkom 2004. godine, kada je stvoren projekat klirinške institucije banaka. Projektom je predviđeno da se međubankarski kliring, kao i drugi poslovi platnog prometa, koji po definiciji pripadaju bankama, obavljaju u ovom organizacionom delu udruženja. Iz Narodne banke Srbije prenet je rad sa čekovima na klirinšku instituciju banaka. Rad je zasnovan na najmodernijim tehnologijama i opremi sa izuzetno jakom telekomunikacionom infrastrukturom. Za izuzetne rezultate i za doprinos u razvoju bankarskog sektora, članstvo Upravnog, Izvršnog i Nadzornog odbora Udruženja banaka je za 10-godišnjicu rada 1930. godine odlikovano ukazom kralja Aleksandra Karađorđevića, ordenima Belog orla i Svetog Save. Udruženje banaka priznanje je dobilo i 3. novembra 2005. godine. Časopis Banking Technology, svetski autoritet za finansijske sisteme, dodelio je Evropsku nagradu Udruženju banaka za kliring i saldiranje. Ovo rešenje je za potrebe i na projektni zahtev udruženja implementirao tim stručnjaka Sage na Microsoft platformi. Nagradu u Londonu primio je dr. Veroljub Dugalić, generalni sekretar Udruženja banaka. Standardnim rešenjem kliring čekova se obavlja nedelju i više dana, a u udruženju samo za 1 sat. Bilo je lepo biti priznat u svetu uspešnih i čuti aplauze i povike oduševljenja. Bravo Srbija! Priznanja su obaveza, ali i podstrek za budućnost. Na pragu obeležavanja 85 godina od osnivanja i u godini dobijene Evropske nagrade za bankarske tehnologije, udruženje na najbolji način simbolizuje savremenu instituciju, koja uz to ima i tradiciju. Prepoznaje sve imperative vremena u kojem se nalazi i svih ovih godina, pre i posle Drugog svetskog rata, očuvalo je ugled i poverenje svojih članica, sa uspehom osmislivši svoje razvojne puteve.